sastavu. Broj 99 Nemanja Andrijanić, 2 Suad Gušani, 4 Dragan Vukotić, 6 Nikola Todorić, 8 Marko Krasić, 9 Slobodan Babić, 10 Nikola Petković, 12 Marko Vidović, 13 Marko Mihajlović, 15 Aleksandar Gojković, kapiten ekipe, 44 Dragoljub Anđelković, šef stručnog štaba ekipe Sloge iz Kraljeva Petar Divić, rezervni igrači 88 Mihajlo Pantović, 3 Vladimir Čolić, 5 Nemanja Kruševac, 7 Đorđe Filipović, 11 Strahinja Čamagić, 21 Luka Đokić, 23 Agon Džon, 31 Aleksa Markiš, 66 Aleksa Nikolić, 69 Bogdan Račić i 77 Željko Žerađanin. Fudbalski klub Radnički danas nastupa u sledećem sastavu. 22 Lazar Rajičević, 9 Slađan Nikodijević, 10 Stevan Kovačević, kapiten ekipe, 11 Vladimir Ćirović, 17 Aleksandar Varjačić. Tako se visoko štoper, Filipović koji zakače loptu. Evo sada, na drugoj strani šanse.